učvrstiti. Ja sam to učinila sa blokićem i sa knjigama, no vi ga možete i svezati za stolicu ili nešto slično. Kod pletenja koristite kažiprst, srednji prst i prstenjak. Na svaki prst stavljate po jedan konac, s tim da vam je prstenjak na jednoj ruci uvijek slobodan. Taj slobodan prstenjak provlačite kroz dva konca, te uzimate gornji dio trećeg konca. Znači ovako provlačite kroz dva konca, uzimate gornji dio trećeg konca i stežete. U ruci gdje su vam dva konca sada oslobodite prstenjak na način da prebacite konce na srednji prst i na kažiprst, te ponavljate radnju. Kada ste već ispravili dio narukvice, možete dodati perlice i to učinite na način da perlice koje su vam na vrhu konca samo ispustite i nastavite plesti oko njih. Kada vam je ostalo otprilike 3 cm neispletena konca, prestanite plesti i svežite čvor.